Zamislite dan u kojem svake 22 sekunde na vaš grad padne granata. Zamislite dan u kojem svake 22 sekunde iznad vaše glave prozuji fijuk, jezivi zvižduk koji garantovano negdje nekome donosi smrt. Bio je to 22. juli 1993. godine. Rat u Sarajevu trajao je više od godinu dana, a taj će dan ostati upamćen kao dan kada je palo najviše granata na Sarajevo, i to rekordnih 3777. Počelo je odmah nakon ponoći. Kako kaže izvještaj stranih reportera, samo u noći sedmero mrtvih. Nastavilo se ujutro, tako što je granata ubila troje. Granate su u ratu pravile ogromnu štetu, a najveću štetu su pretrpjeli civilni, kulturni i vjerski objekti. Ubijani su ljudi, rušeni civilni, kulturni i vjerski objekti, pa čak i bolnice. Inače, za vrijeme opsade prosječno je padalo 329 granata dnevno na Sarajevo. Tokom opsade Sarajeva, koja je trajala 4 godine, u brdima oko Sarajeva bilo je stacionirano 120 minobacača i 250 tenkova Jugoslovenske narodne armije, koji su poslije dospjeli u ruke takozvane vojske RS-a. Cilj im je bio mučenje glađu i demoralizacija stanovništva na najokrutije načine. Strašan primjer je masakr na tržnici Markale, kada su u februaru 1994. godine granate ispaljene sa srpskih položaja na špicastoj stijeni pogodile mase ljudi i ubile 68 Sarajlija. Tokom opsade Sarajeva ubijeno je 12.000 ljudi, među njima i 1.600 djece, a 50.000 ljudi je lakše ili teže ranjeno. Opsada je završena 29. februara 1996. godine. Sarajevska je opsada od 1.425 dana, jedna od najdužih u historiji modernog ratovanja.